Bela Mačka je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. To je činjenica da je za zaštitu nadležan zavod. Druga činjenica je da smo mi krajem 2019. godine uradili elaborat faktičnog stanja objekta. To je dokument na 120 strana gdje su stručnjaci iz zavoda snimili celokupan objekat kako s polja, tako i iznutra. Snimili nekretnine, umjetnine i umjetnine su deponovane i odložene, izvađene iz tog objekta, jer objekat je sklon rušenju, a posle toga, naravno, kao polazna osnova, odnosno elaborat, pristupilo se potpisivanju ugovora sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša o rekonstrukciji objekta i njegovoj primarnoj budućoj nameni da bude muzičini mast. Trenutno je u izradi od strane Zavoda za zaštitu spomenika projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju objekta. Očekujemo uskoro, u oko mjesec-dva, i da se radi idejno rješenje i da damo idejno rješenje saglasnosti i da se krene u projektovanje. Naravno, kasnije da vidimo preko fondova, da li IPA fonda ili nekih drugih fondova, da obezbedimo novac za rekonstrukciju objekta. Kad kažem rekonstrukciju objekta, stručnjaci iz zavoda i mi iz gradske uprave smo svjesni da će to maltene da bude izgradnja tog objekta, rekonstrukcija na postojećim temeljima, jer rekonstrukcija nije moguća zato što znate kako je stanje objekta. Sad su objektivne okolnosti zato što taj objekat je pod zaštitom zavoda i taj objekat bez njihove saglasnosti dozvole ne možemo da uklanjamo. To je jedan veliki problem. Mi smo prošle godine preko komunalca, odnosno Udruženja za urbanizam i građevinskog inspektora reagovali, pošto je objekat sklon rušenju, i tamo smo postavili oko celog objekta čeličnu, ankerisanu ogradu uz zaslon. Znači, zaštitili smo prolaznike i tamo ljude koji stanuju od povređivanja. Juče je izašao naš građevinski inspektor, komunalac je izašao, uklonjen je šut. Već danas se radi predmet predmetnog radova da ta ograda koja je zadržala taj šut, da se popravi i da se ojača do dalje. Čuo sam se sa direktorkom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, sa Ljiljanom Berić, i dogovorili smo se, pošto znamo objektivno da ta kuća mora da se ukloni, pogotovo što smo iskoristili zadnji trenutak da radimo elaborat, faktičko stanje imamo polaznu osnovu da rekonstruišemo kuću u izvornom obliku kakva jeste, da naš građevinski inspektor napravi izveštaj i da uputi dopis Zavodu za zaštitu spomenika, da saglasnost da mi po njihovim kriterijumima i uslovima pristupimo uklanjanju objekta. Danas je već reagovao građevinski inspektor, uputio dopis zavodu i očekujemo odgovor zavoda koji će biti pozitivan da mi uklonimo objekat, ali pod kontrolisanim uslovima kako oni definišu. To je cela priča oko Bele Mačke. Ja bih apelovao na ljude i na građane da shvate ozbiljnost ovog problema, jer ti objekti koji su pod zaštitom zavoda vrlo su kompleksni i mi faktički nama su bile do sada ruke i vezane izradom elaborata faktičkog stanja, izradom ovog projekta tehničke dokumentacije za rekonstrukciju. Mi smo stvorili uslove da taj objekat sada počne da radi. Naravno, u saglasnost zavoda, a očekujemo